Na brzoj pruzi Novi Sad-Subotica državna granica Kelebija za brzine od 200 km na sat u Malom Iđošu gradi se novi vijadukt dužine oko 490 metara, a radovi su u završnoj fazi. Vijadukt se nalazi na stacionaži u kilometru 131 plus 830,64. Radovi se odvijaju prema predviđenoj dinamici, a procena za završetka objekta do kraja oktobra iznosio je 90%. Gradilište novog vijadukta u Malom Iđošu obišao je ovih dana i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić sa saradnicima. Projektom je predviđen dvokolosečni vijadukt sa razmakom između koloseka od 4,5 metara. Vijadukt će nositi ukupno 14 stubova. Svi stubovi vijadukta su armirano-betonski, uklješteni u naglavne grede. Rasponsku konstrukciju čini sandučasti nosač sa konzolama na krajevima i izvodi se na licu mesta na skeli i oplati. Predviđena je armirano-betonska prednapregnuta konstrukcija. Objekat je konstruktivno spojen, urađeni su parapeti i obalni zidovi. Urađen je nasip i klin sa jedne strane, a ofarban je i jedan segment vijadukta. Krajem oktobra na objektu su bili u toku sledeći radovi: armiranje i betoniranje revizionih staza, ugradnja slivnika i priprema za nanošenje hidroizolacije. Prilikom gradnje vijadukta predviđena je standardna propisana procedura koja obuhvata pripremne radove, zemljane radove, izradu fundamenta i stubova, betoniranje kolovozne ploče, potom završetak zemljanih radova kao i radove na izradi stuba, što uključuje i završne radove. Predviđena je gradnja dilatacionih spojnica, hidroizolacije, zaštita od korozije i ispitivanje vijadukta probnim opterećenjem. Procena vrednosti radova iznosi oko 928 miliona dinara. Vijadukt u Malom Iđošu jedan je od 58 novih objekata koji će biti izgrađeni na trasi brze pruge Novi Sad-Subotica. Pored ostalog, bit će izgrađeno i 30 nadvožnjaka, 13 podvožnjaka i 5 galerija, a vijadukt u Malom Iđošu je jedan od težih i složenijih na ovoj trasi. Pruga Novi Sad-Subotica duga je 108 km. To je treća deonica pruge za velike brzine od 200 km na sat kroz Srbiju od Beograda do državne granice sa Mađarskom. Izvođač radova je kineski konzorcijum China Railway International i China Communication Construction Company. Ugovoreni rok za izgradnju brze pruge Novi Sad-Subotica je do kraja avgusta 2025. godine, ali je planirano da radovi budu završeni do kraja 2024. godine.